Poštovani gledaoci, pozdravit ćemo vas na početku još jedne radne sedmice, ali i još jednog izdanja emisije Aktuelno u Doboju. U Paklenici godinu je služenje parasto za 20 poginulih boraca i civila iz tog ozdranskog sela koji su svoje živote ugradili u temelje Republike Srpske u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu. Molitvenom skupu pridružio se i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić te poslanik u Predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Obren Petrović. Za Republiku Srpsku borili su se i mještani ozdranskog sela Paklenica Gornja. 20 boraca bilo je na prvim linijama odbrane sa kojih se nisu živi vratili svojim kućama. Uspomene na njih i njihovu hrabrost ne blijedi. Članovi porodica poginulih, komšije, prijatelji, kolege okupi se svake godine da im odaju počast za požrtvovanost. To je, kažu, najmanje što mogu da urade za njih. Nastradao mi je djever, nastradao mi stric, nastradala mi tetka. A i ovih ima ovamo rođaka prvo, koji baš dosta ih je ovdje, ima ovaj Mirko Tomči, ne znam ni ja još ovaj, koji, malte ne svi su nam rod nekakav. Evo, svake godine se sjetite? Ja baš da, svake godine dolazim ovdje. Nakon toliko godina? Nakon toliko godina, jer smo odavde ovaj, rodom i dolazimo, posjetimo ih, pa bar to jednom godišnje. Iz mjesne boračke organizacije kažu da je prva subota u septembru rezervisana za pomen za poginule saborce. Na taj način nastoje, kažu, da očuvaju od zaborava njihov lik. Prva subota u septembru svake godine se održava, s tim što do sad nije bilo ovako ukupljanje u ovom obimu, ali smo se potrudili, tako da trudimo se da nastavimo tradiciju budući, zahvaljujući gradonačelniku i predsjedniku gradske SNSD-a Obrenu Petroviću. Ljudska, ali i politička odgovornost je da budemo među svojim ljudima. One koji su dali slobodu svima nama ne smijemo nikada zaboraviti. Zato nastojim da uvijek lično odam počast svim srpskim borcima i junacima, poručuje dobojski gradonačelnik Boris Jerinić. To me raduje da se narod u Paklenici danas pomolio za sve njih koji su gradili svoje živote u temelji Republike Srpske kako bi ovi ljudi živjeli na svojim vjekovnim ognjištima ovdje na Ozrenu i raduje me da smo u ovolikom broju. Naravno da smo uvijek zajedno sa svojim narodom i opet prvenstveno mi je radost što imamo i porodice koje su izgubili najmilije i mještane ovdje u Paklenici Gornjoj i to je nešto što pokazuje da nećemo zaboraviti one ljude koji su dali slobodu svima nama, da mi u toj slobodi danas slobodno živimo, da razvijamo naše mjesne zajednice, naš grad Doboj i našu Republiku Srpsku. Hvala svima, opet kažem hvala mjesnoj boračkoj organizaciji i ljudima ovdje u Paklenici koji su se potrudili da danas obilježimo dan za stradale u proteklom odbrambenom otadžbinskom ratu. Nakon parastosa članovi porodica poginulih, rodbina, predstavnici boračkih organizacija te grada Doboja položili su cvijeće i vijence na spomen obilježje koje je podignuto u porti hrama posvećenog Svetoj Petki u Paklenici Gornjoj. Prije parastosa služena je molitva. Članice Aktiva žena Dobojskog SNSD-a pokrenule su akciju prikupljanja lektira i školskog pribora za đake koji pohađaju školu u ruralnim područjima. Paketi sa lektirama i školskim priborom uručeni su učenicima na Trebavi. Sa početkom nove školske godine članice Aktiva žena SNSD-a Doboj pokrenule su akciju prikupljanja školskog pribora i lektira za osnovce. Pakete sa lektirama i školskim priborom uručit će đacima koji pohađaju školu u ruralnim područjima. Prvo su obišle učenike na Trebavi u selima Paležnica, Gornja i Donja i Zelinja te su ih obradovali ovim paketima. Ja moram izraziti veliko zadovoljstvo, znači sa jedne strane što imam, odnosno što imamo jedan tako divan aktiv žena SNSD Doboj koji ima veliko srce i koji se u svega dva dana organizovao i skupili smo zaista jednu solidnu količinu pribora, školskih lektira i nadamo se da ćemo ovoj dječici omogućiti udobniji rad, da budu još bolji, uspješniji, da dobiju bolje ocjene i naravno da budu na ponos svojim roditeljima. Ono također što me danas posebno raduje i što nosim utiske iz ovih krajeva jeste da su
djeca zaista jedna divna stvorenja i da su zadovoljni svim onim što su dobili, a nama to opet daje obavezu da iduće godine provedemo jednu istu ovakvu aktivnost. Opšte je poznato da školskih lektira manjka u svim školama, a posebno kod nas ovdje u ruralnim sredinama. Iako su moderne tehnologije zavladale, knjiga je i dalje aktuelna i veoma važna za sticanje znanja i širenje znanja kod učenika. Stoga je ova akcija nama jako dobro došla, jer učenici sada imaju priliku da imaju mnogo kvalitetniju nastavu koju će im učitelji izvoditi, a i da šire svoja znanja i da čitaju o nekim svojim omiljenim junacima iz knjiga i lektira. Iz škole Petar Kočić zahvalni su na ovom gestu aktiva žena Dobojskog SNSD-a. U područnim odjeljenjima u Zelinji i Paležnici, Gornjoj i Donjoj imaju 20 učenika. Ova djeca nisu blizu ni centralne škole, nisu blizu ni grada Doboja, ni ničega, znači ovo će njima puno značiti. Eno, sad smo svi baš bili tu i vidjeli smo koliko se djeca obradovala, koliko je njima to nešto što sam malo prije izjavila, nešto malo, njima je to mnogo. A ovo nije malo, stvarno, ovo je krupna stvar, jer sad troškovi su, znate kako jesen, to priprema zimnica, ovo ono, djeca u školu, to su ogromni troškovi za roditelje, za njihov budžet. Stvarno, ovo je jako dobar gest. Tokom naredne sedmice članice aktiva žena SNSD-a Doboj, školski pribor i lektire podijelit će učenicima i na području Ozrena. Dobojski rukometaši osvojili su Kup Republike Srpske, savladavši ekipu Leotara iz Trebinja rezultatom 27-26. Dobojle su tako šesti put u istoriji stigli do trofeja ovog takmičenja. Dobojski rukometaši okitili su se još jednim peharom nakon što su šesti put u istoriji stigli do trofeja Kupa Republike Srpske. Po povratku u svoj grad slavili su osvojeni kup. Najzaslužniji za trofeju u finalnoj utakmici protiv Trebinjskog Leotara, koja se igrala u Gradiškoj, bili su Vladimir Stanković i sjajni golman Milutin Bogdanović sa 18 odbrana. Naravno, utisci su pozitivni posle pobede. Čestitao bih ekipi na borbenosti, na požrtvovanju. Dali smo svoj maksimum, uspjeli smo da osvojimo kup RS-a. Sad se okrećemo narednim obavezama i nadam se da ćemo i u prvenstvu biti što bolji. Nakon osvojenog kupa za muški rukometni klub Sloga nema predaha, već se spremaju za novo takmičenje Evropa kup. Prvu utakmicu u tom takmičenju igraće u subotu u Estoniji, nakon čega će dobojski rukometaši 18. septembra biti domaćini Estoncima na stadionu rukometnog kluba Sloga. Pripremamo se za evropske utakmice, u četvrtak putujemo u Estoniju, igrat ćemo prvu utakmicu u Estoniji u subotu u 15 sati, a ono što mene posebno je raduje revanš 18. septembra u Doboju na stadionu rukometnog kluba Sloga, na kojem ćemo odigrati utakmicu nakon, evo sada, godinu i pol dana, onu jednu pravu takmičarsku utakmicu gdje očekujem punu podršku građana Doboja, naših navijača, i to će biti jedna mala prilika da se predstavimo pred nastupajuću sezonu u našem gradu i da pred punim tribinama ostvarimo dobar evropski rezultat. Znači, nećemo se predavati, dobro treniramo, dobro radimo. Zahvalio bih gradonačelniku na podršci koju imamo od grada i nadam se da ćemo predstaviti i Doboj i rukometni klub Slogu u sve boljem svetlu i što dalje dogurati u Evropi. Osvojeni trofej sa rukometašima proslavio i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić, koji je tom prilikom čestitao ovom sportskom kolektivu na postignutom uspjehu. Jerinić je istakao da je ovaj trofej još jedan pokazatelj da je Doboj grad rukometa, te da je muški rukometni klub Sloga brend grada. Ono što me raduje da smo ostali grad rukometa i da imamo dobru, da kažem, perspektivu, i ono što je u narednom periodu svakako gdje se okreću i ovi momci i šef stručnog štaba i kompletna ekipa, a to je evropski nastup u Estoniji. Ja sam siguran da ćemo i tamo imati zapažene rezultate. Ono što je moje opredjeljenje, da grad Doboj ima, da kažem, i obavezu da bude uz rukometni klub, i što jesmo u proteklom periodu. Svakako iza nas je i rukometni turnir gdje je Sloga napravila zapažen rezultat i čak je mogla biti među 3-4 ekipe. Imali smo, znači, dobre utakmice, dobre pripreme, i što je na kraju rezultovalo i sad samom osvajanjem
Kupa Republike Srpske. Iskrena čestitka i ono što mogu slobodno da kažem i da obećam da će grad i gradska uprava biti uz rukometni klub Sloga i da će imati dalje našu podršku i ja se zahvaljujem svima i ovo je veliki dan za grad Doboj, za sve ljubitelje rukometa. U čast osvojenog kupa na Dobojskoj tvrđavi organizovana je i bakljada. Sa nekim novim pričama gledamo se mi ponovo sutra u dobro poznatom terminu. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenje.